Druga sednica Skupštine gradske opštine Vranjska Banja započeta je potvrđivanjem mandata odbornika Suzani Tasić i Dobrivoju Marinkoviću. O imenovanju stalnih radnih tela govorila je predsjednica Skupštine Svetlana Cvetković. Članove stalnih radnih tela imenuje Skupština iz reda odbornika i građana. Odbornik može biti član najviše dva radna tela. O predloženoj listi kandidata za članove stalnih radnih tela Skupština odlučuje u celini. Stalno radno telo ima predsjednika, zamenika i tri člana. Pored Komisije za mandatno-imunitetska i administrativna pitanja, koji smo usvojili na prethodnoj sednici, poslovnikom je predviđeno još sedam, dakle ukupno osam radnih tela ili komisije imamo u Skupštini gradske opštine Vranjska Banja. O završnom budžetu za 2019. godinu govorio je savjetnik na finansijskim poslovima u upravi gradske opštine Vranjska Banja Miloš Petrović. Budžetom za 2019. godinu planirana su sredstva u iznosu od 126 miliona dinara, ostvaren je ukupan prihod od 107 miliona 550 hiljada dinara ili 85% izvršenje budžeta, odnosno 47 956 miliona dinara sobstveni prihodi i 59 594 miliona ustupljeni prihodi od grada Vranja. Prema rečima predsjednika gradske opštine Vranjska Banja Dragana Sentića, ostvaren je suficit za 2019. godinu. Mi smo tad imali 126 miliona i 500 hiljada dinara. Od toga smo uspjeli da 2019. godinu završimo sa suficitom od 26 miliona 690 hiljada dinara, što je retkost da može bilo koja opština da se pohvali u Srbiji da je godinu završila sa suficitom kao mi. Od toga, od tih 26 miliona i 690 hiljada dinara, mi smo oročili 20 miliona u banci, 6 miliona i 690 smo ostavili za ove aktivnosti, što znači ovo što smo preneli u 2019. ovaj suficit od 26 miliona i 690 hiljada dinara, to će biti iskoristen za izgradnju komunalnog programa u 2020. godinu. Na uvid prisutnima predstavljen je i izveštaj o izvršenju budžeta za 2020. godinu. Gradska opština Vranjska Banja je za period od 1.1. do 30.6.2020. godine ostvarila prihode od porez na dohodak u iznosu od 10 miliona 830 hiljada dinara, porez na imovinu u iznosu od 1 miliona 591 hiljada dinara, transferi od ostalih nivova vlasti, odnosno ustupljeni transferi grada Vranja u iznosu od 20 miliona 973 hiljada dinara, prihode od imovine 4 miliona 12 hiljada dinara, i mešoviti neraspoređeni prihodi u iznosu od 517 hiljada dinara. Navedena sredstva su namenski utrošena u skladu sa programom poslovanja za 2020. godinu. Zaključeno je na sednici Skupštine u gradskoj opštini Vranjska Banja.